To je tvoje rebro, znači stvorenci, a ona je stvorena, žena je stvorena od tvoga rebra i brini i ti o čovječe o svome rebru. Nemoj to svoje rebro da ti bude mrsko, da mu činiš nepravdu, da činiš zulum svome rebru. Ne, uvijek imaj na umu, ovo je moje rebro, ona je stvorena, dio je mene. Također kažu, koji dio koji ti je čuvao srce, odnosno to rebro koje je bilo oko tvoga srca, nije to uzalud, nego baš da ti brineš tu i da ti brineš tome rebru koje ti je čuvalo, čuvalo srce. Također kažu, stvoreno od krivog rebra, ali ako ti budeš brinuo o tom krivom rebru, postaćeš po hadisu Allahov poslanika najbolji insan. Da kaže Allahov poslanik, hajrukum, hajrukum lijehli. Najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj porodici. Subhanallah. Znaš da ne možeš to da ispraviš. Znaš da žena ima neke svoje mahane. Znaš da žena ima neke svoje, što kažu, vijuge koje ne mogu da se isprave, ali čovjek mora i dalje da trpite određene stvari, mora da saborite određene stvari da bi postao najbolji po hadisu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik kaže, a ja sam najbolji prema svojoj porodici.